Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine napredovala je za jedno mjesto na najnovijoj FIFA-inoj rang listi. Nakon remija u Pireju sa Grčkom, BiH tim se nalazi na 27. mjestu sa 825 bodova, dok je selekcija Belgije na petom sa 1368. Od preostalih reprezentacija koje se nalaze u istoj grupi sa Bosnom i Hercegovinom, Grčka je 42. Kipar je na 116. mjestu, Estonija je na 122. Naredni protivnik u kvalifikacijama, Gibraltar je na 205. mjestu. Na vrhu liste Argentina sa 1634 boda, dok je Brazil preskočio Njemačku, pa je sada drugi. U društvu pet najboljih nalazi se i Čile, koji je četvrti. U 10. kolu Premier lige rukometaša favoriti su opravdali očekivanja, tako je Vogošća ostala na vrhu tabele sa bodom prednosti u odnosu na Borac i utakmicom manje. U ovom kolu Vogošća je bila više nego ubjedljiva protiv Krivaje 41-32, jednako kao i drugoplasirani Borac u susretu sa Hercegovcem. Zrinski je također osvojio vrijedne bodove u gostima. Marić i Bošković su postigli po 6 golova. Zrinski je bio bolji od Prijedora 31-26. Nakon ove pobjede Zrinski ima 16 bodova i nalazi se na 6. mjestu. Porazom od Izraela, ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine zaključila nastup u kvalifikacijama za Eurobasket. Izrael je slavio 80-62 u Sarajevu, zahvaljujući prije svega odličnoj igri u drugom poluvremenu, koje je pripalo gošćama 46-22. Ovaj ciklus BiH košarkašice su završile sa jednom pobjedom i pet poraza. Posljednji put je ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine 1999. godine nastupala na završnom turniru. Narednog vikenda ženska stonoteniska reprezentacija Bosne i Hercegovine će biti domaćin turnira kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo u Luksemburgu naredne godine. Turnir će se igrati u subotu i nedjelju u Ilijašu, a uz Bosnu i Hercegovinu će nastupiti selekcije Irske, Škotske i Izraela. Prvi protivnik Bosne i Hercegovine na otvaranju Irska. Dvije najbolje plasirane reprezentacije iz ove grupe idu dalje, nakon čega se formira nova grupa u baražu. Dvije najbolje iz ove grupe plus dvije najbolje iz druge grupe, a reprezentacija koja zauzme prvo mjesto u baražu ide u drugu diviziju evropskog stonotenisa. Za reprezentaciju Bosne i Hercegovine na ovom turniru će nastupiti Emina Hadžiahmetović, Ivona Baškard, Sanja Milojica i Snežana Marković.